Nikšić je grad poema i pjesnika, grad slikara sjajne generacije 9, grad pozorišta i rock'n'rolla, grad koji je pored industrijske veličine bio i prestonica crnogorske kulture. SDP zna da kultura iz Nikšića nikada nije ni odlazila, samo su je gušili nesposobni i nezaježljivi kulturni poslanici. Najčešće se umjesto podrške mladima i talentovanim Nikšićanima nekontrolisano slivalo u džepove umjetnika bliskih režimu. A koliko je kultura zanemarivana u prethodnom mandatu ove vlasti, govori i to da su pored brojnih kulturnih manifestacija realizovanih u prethodnom periodu, lokalna samouprava nije usvojila strateški dokument za razvoj kulture na lokalnom nivou. Nije usvojen ni opštinski program razvoja kulture. I to sve uprkos jasno propisanoj obavezi zakonom o kulturi i obavezi prema resornom ministarstvu. Takođe, ne postoji ni opštinski savjet za kulturu, što je takođe zakonom obavezno. Socijaldemokratska partija, kada preuzme upravljanje Nikšićem, nakon 14. marta radit će na izradi strateškog dokumenta za razvoj kulture, koji će sadržati interese lokalnog stanovništva i institucija u oblasti kulture, obezbeđivanje materijalnih, tehničkih i organizacijalnih uslova za njihovu realizaciju. Formirat ćemo shodno zakonu i savjet za kulturu, sastavljen od afirmisanih umjetnika i stručnjaka u oblasti kulture, koji će imati konsultativnu ulogu, pratiti realizaciju mjera i predlagati konkretne aktivnosti na unapređenju pojedinih kulturnih oblasti. Lista SDP Srcem za Nikšić na izborima 14. marta traži vašu podršku, uvaženi sugrađani, kako bi ponovo Nikšić učinili jednim od upečatljivih simbola crnogorske kulture. Srcem za Nikšić.